tržnom centru Delta City ispred bioskopa Cineplex u subotu je tradicionalno održana manifestacija Super bebac, koja je namenjena celoj porodici. Deca do 4 godine koja su učestvovala u manifestaciji imala su prilike da se takmiče u 2 discipline – bal pod maskama i trka puževa. U disciplini bal pod maskama članovi komisije su ocenjivali najbolje maskirane bebce, a u trci puževa, na znak sudija, bebci su prelazili takmičarsku stazu puzeći od jednog do drugog roditelja, dok su se malo stariji učesnici takmičili u nespretnom hodanju, trapavom trčanju i ostalim nepoznatim disciplinama. Cilj ove manifestacije je zabava i razonoda, pa su svi takmičari kućama otišli nasmejani i nagrađeni. Za dobru pesmu bila je zadužena Marija Serdar, profesionalni član Mini muzičke akademije, a manifestaciju su još podržali NUK, Kotex i Matex, Evi Baby, rođendaonica Mala fabrika mašte, portal Detinjarije, časopis Kuvajmo s decom, kao i časopis za devojčice Lili, UMS škola za talente i Pink Kids. Vidimo se i sledeće godine na još jednoj tradicionalnoj manifestaciji Super bebac.